Hvala ti, Daliborka. Da vidimo mi sada kako izgledaju naslovnice. Nezavisni dnevnik Vijest jutros kaže kome je zapravo prestao mandat. Bitka za većinu i dalje traje. O tome na drugoj i trećoj. Hoće li odlasci sudija blokirati sistem? Penzije za provjetravanje pravosuđa. Istraga u Tivtu, ukras grada u Katnićevim rukama, potom televizijske i druge igre, ko to tamo smije da griješi, nova školska godina, udžbenici đake čekaju u školi dan. I kod njih na naslovnici o tužilačkom savjetu, dakle, formiran novi tužilački savjet, državni sekretar u Ministarstvu pravde, Boris Marić, čiji će glas biti presudan, u izjavi za dan poručio, cilj je nulta tolerancija prema selektivnom postupanju tužilaštva. Podijeljena mišljenja o odluci Ministarstva financija da osnuje kompaniju za kontrolu državnih preduzeća, uvođenje pravnog haosa ili stavljanje tačke na korupciju. Predrag Spasović iznio optužbe protiv zaposlenih u Spuškom zatvoru, optužio ih za falsifikovanje dokaza protiv komandira. Iz rukovodstva Skupštine Crne Gore za dan saopštili da će pregovori vlasti i opozicije biti nastavljeni. Dijalog nastavljaju u septembru. Ministarstvo prosvjete najavljuje da će isporučiti knjige za osnovce od 10. augusta. Pobjeda. Marić, zlatni glas parlamentarne većine, kaže pobjeda. Potom Spajić hoće svu moć za sebe, odluka ishitrena i nezakonita. Vuksanović podnio krivične prijave. Pardon. Moraću da se nakašem da bih mogla da nastavim. U stvari daću riječ kolegi Zoranu Raduloviću. Ostadok bez glasa skroz. Znači petkom i monitor. Ovo što... Nije imam problem s glasom već danima. Tako da... Zoki, šta donosite u ovom broju dok ja popijem malo vode? Pa da... Na naslovnoj monitora je priča o otvorenom Balkanu, Open Balkan, odnosno komentarišemo, naši sagovornici komentarišu nekoliko, čini mi se, 4 sporazuma koja su u Skoplju prošle nedelje potpisali predsjednik Srbije i premijeri Albanije i Makedonije. Ti zdravo kašljaš, što bi rekao. Priča o otvorenom Balkanu ili malom Schengenu. Evo i sad vidiš. Ovo je doklina. To je to. I nešto što Crnu Goru možda može, a prije ne može zaobići. Niko se ne bavi od nas, makar ne da znamo, ozbiljno tim problemom. I željeli smo da skrenemo pažnju javnosti na to što se dešava, šta mogu biti posljedice i udruživanja i našeg uključenja u nekoj prvoj verziji tog sporazuma. Bila je priča o 6 država, sad su 3 zvanično unutra. Oni kažu da je i Kosovo tu, mada je to još nije obaviješteno. Svako iz svojih razloga i Albanija i Srbija imaju potrebu i volju da Kosovo bude dio te organizacije, a da ne formalizuje svoje članstvo prisustvom na ovakvim skupovima, kakav je prošle nedelje bio u Skoplju. Priča sa Crnom Gorom i sa Bosnom i Hercegovinom je nešto drugačija. Bilo je očekivano da će Beograd s više snage insistirati da se i naše vlasti uključe u taj sporazum, ali sad vidim, ne znamo zašto se to čeka. Možemo pretpostaviti da su to opet neka politička kombinatorika. Prije nego što završim tu temu, da s vašim gledalcima podijelim razmišljanje generala Grahovca, koji je jedan od naših sagovornika, koji kaže da Crna Gora još uvijek ima priliku da izabere da li će u tom udruživanju balkanskom biti objekat ili subjekat. Ako se uključi na vrijeme, ako bude učestvovala u donošenju odluka, onda će biti aktivan punopravan član, odnosno subjekt. Ako ne, može se ponoviti priča iz 18. godine prošlog vijeka da drugi rješavaju našu sudbinu. Šta misliš o naslovnicama dnevnih novina, uglavnom tužilački savjet, ali i osnivanje neke Crna Gora radi firme, odnosno preduzeća? Crna Gora, Montenegro.
Pa imamo tužilačkog savjeta, znači dobili smo pola novog tužilačkog savjeta. Odmah možemo da prepoznamo ideju koja je vodila predsjednika Skupštine. On je imenovanjem novih članova pokušao da blokira rad postojećeg tužilačkog savjeta u strahu da će oni donijeti neke odluke koje će imati, čije će posljedice trajati duže od njihovog trajanja. Jer donijete novi zakon kojim oni treba da budu zamijenjeni. Nastavlja se znači ta politička borba za pa mogu reći i prevlast, ali nije to, ne opisujem do kraja dobro šta se radi. Znači, mi u Crnoj Gori imamo neku vrstu saglasnosti da su tužilaštvo i pravosuđe crne tačke na našem putu ka, jedne od crnih tačaka na našem putu ka normalizaciji života na ovom prostoru. Sad svako ima svoje viđenje načina na koji to treba riješiti. Koliko sam verziran iz onog što sam jutros vidio u novinama, ovaj tužilački savjet, odnosno ova polovina tužilačkog savjeta koja je juče izabrana, vjerovatno nije u stanju da donosi relevantne očekivane odluke dok ne bude kompletiran njen sastav, a njen sastav neće biti kompletiran, odnosno njegov sastav neće biti kompletiran dok se parlamentarna većina ne usaglasi oko članova koje treba da izabere. Ali nešto je pokrenuto. Ono što bih skrenuo pažnju u ovoj priči, što mi sad imamo, kad kažem mi, zaista mislim na crnogorsko društvo, ne samo na aktuelnu izvršnu i zakonodavnu vlast, ali mi nijesmo u stanju da donesemo ni jednu odluku ili gotovo ni jednu odluku koja je nesporna. I danas u ovim medijima i u razmišljanjima, u razgovorima sa ljudima koje to interesuje i koji to prate, imamo dilemu šta je sa članovima tužilačkog savjeta iz reda uglednih pravnika koji su... Njihovi nasljednici nijesu izabrani, pa ako čitamo članove zakona, onda možemo razumijeti da njihov mandat još traje. A opet, ako čitamo druge članove tog zakona, one koje je čitao, na koje se pozvao predsjednik Skupštine, Aleksa Bečić, može neko zaključiti da je njihov mandat prestao izborom i ovog krnjeg, nepotpunog tužilačkog savjeta. Znači, opet imamo pravnu dilemu, opet politika je ta koja donosi konačne odluke na osnovu jedne, pa i ne, sve češće neprincipijalne većine koja se formira zavisno od potreba onih koji treba da dignu ruku za glasanje. Bolje? Malo. Da pređemo na... Teško da mogu mnogo, imala sam što da te pitam, ali bolje da iritiram glas. Zapiši ovdje na marginu, pa ću... Šta kažeš o Spajiću? O Spajiću, o Spajiću ili o Montenegro Worksu? Prvo, ne sviđa mi se... Ajmo na naš jezik. Eto tako. Prvo, ne sviđa mi se to što se... ta novoosnovana firma zove Montenegro Works. Ako je njen zadatak to što kažu da jeste, a o to malo kasnije, onda je mogla imati neko domaće ime. Mislim da su u vladi mogli naći dvije riječi ili mogli prevesti ovo ako slučajno nijesu pomislili da bi naziv Crna Gora radi mogao da negativno utiče na njihovu popularnost među glasačima. Pa svako to zamotalj kaže, neće razumjeti. Neobično je ovo što se dešava. Vlada je osnovala firmu koja će kontrolisati, pomagati, da ne citiram sada, ne tražim rad državnih firmi. Onda nije baš potpuno jasno zašto imamo jedan dobar dio vlade. Ministarstvo financija, ministarstvo ekonomije, ministarstvo kapitalnih investicija, dobar dio Ministarstva poljoprivrede u osnovi svog posla ima pravo to da upravlja državnim preduzećima i tim sistemima.
Slično sam nešto našao u Mađarskoj. Orban je napravio po tom modelu, napravio firmu koja će kontrolisati rad državnih preduzeća i njen menadžment zaposlio na neodređeno vrijeme. Tako da, eventualno, ako izgubi izbore, njih niko ne može promijeniti i oni ostaju i sve te državne kompanije ostaju pod kontrolom Orbana i njegovih političkih saveznika. Moguće da se dijelom i ovdje radi o tome. Ali da, počeo sam da filozofiram, da zbog tvoj kašta da bih duže pričao. Ministar financija je odlučio da osnuje društvo sa ograničenom odgovornošću, to je znači težina piljarske radnje, koje će da kontroliše, savjetuje, nadgleda, strateški osmišljava rad nekih 40 državnih preduzeća. I da pomenemo, tu su recimo Luka Bar, tu su Plantaže, tu su sve 3-4 željezničke kompanije, tu su sve 3-4 energetske kompanije. Čemu onda služi menadžment i upravni odbori tih preduzeća? To nam ministar financija nije objasnio. Zapravo, ministar financija sve manje komunicira sa nama. Izuzev njegova komunikacija sa građanima Crne Gore sve više liči na Branka Kockicu i onu njegovu emisiju. Ja ne znam jesi li je ti gledala, evo sad ne mogu da se sjetim kako se ono Branko obraćao svojim drugarima. Tako i ministar priča s nama, kao komunicira s nama, ne priča kao da smo mala djeca, krije od nas elementarne stvari, neka što ih krije od nas, nego ih krije od članova vlade, krije ih od najbližih saradnika u Ministarstvu financija. Ovo je nešto što je, sad ja ne znam kako to dopišem. Ova odluka je prihvaćena na telefonskoj sjednici, urgentno zakazano je na zahtjev ministra financija i ne mogu da shvatim način na koji su oni koji su glasali za osnivanje ove kompanije koja je, usput bude rečeno, već bila osnovana, kako su oni shvatili njen cilj, njenu namjenu, hitnost donošenja te odluke, šta će oni tačno da rade. Recimo, elementarno, evo tri dana nam dva ministra, ministar ekonomije, u stvari tri ministra nam tri dana pričaju o toj kompaniji. Hvala je ministar ekonomije i ministar financija, Kudi je ministar kapitalnih investicija, a mi još uvijek u svoj toj priči nismo shvatili da li će Montenegro Works da komanduje ili da predlaže državnim preduzećima šta da urade. I na osnovu kojih ingerencija će da radi jedno i drugo. Da li će Elektroprivreda da plaća savjetodavne usluge Montenegro Worksu? Ako će ih plaćati, hoće li morati prethodno da objavi poziv za javnu nabavku? Ako se javi neko drugi sa boljom ponudom, ko će vrednovati tu ponudu? Ili će to ići neki komandni lanac? Suština ove priče, čini mi se... To očekuješ u kom pravcu će sada ovo da ide? U lošem pravcu. Očekujem da to, u stvari to već ide u lošem pravcu, očekujem da će nastaviti u lošem pravcu. Imali smo potez taj s kreditnim zaduženjem koje je dio parlamentarne većine, pomognut opozicijom, pokušao da ospori njegovu zakonitost. Shvatajući situaciju u kojoj se vlada našla prvim danima svog mandata, čak smo i branili tu odluku, ali sad stvari sve više idu u jednom smjeru. Ajde da kažem ovako, ministar Spajić sve više liči na Branimira Gvozdenovića i Igora Lukšića i način na koji su oni radili kao ministri, odnosno jedan i kao premijer. Znači, bez ikakvog vrijednosnog suda skrećem pažnju. Samo kažem da sve više liči u svom radu na njih dvojicu. Vaši gledalci će već znati da procijene u kom pravcu to ide. Imamo polutajno zaduženje, imamo potpuno tajni ugovor o hedžingu, o
sad ne znam što dalje da vam kažem, o vraćanju dijela duga ili cijelog duga kineskoj banci uz pomoć nekih partnera koji su nam još uvijek tajni, po osnovu ugovora koji je još uvijek tajan i sve što o tom poslu znamo je ono što nam je ministar financija priuštio hvaleći sebe kako je vješti sposoban i kako je Crnoj Gori uštedio 4 miliona eura onog časa kad smo primijetili da to mora imati svoju cijenu i da je zaboravio da nas obavijesti o toj cijeni. Na tu informaciju je stavljena oznaka interno i čak ni u vladi ne znaju o čemu se radi. Sad imamo vrlo sličnu priču. Formira se neko, neću ga nazvati fantomsko preduzeće. Fantomska preduzeća smo zvali ona što su ih vlasnici formirali sa lažnom ličnom kartom. Ovdje vlada formira dioničarsko društvo koje će raditi njen posao. Jedini suvisli izgovor koji smo čuli, suvislo objašnjenje je da menadžment i upravni odbori koje je vlada imenovala, ova vlada imenovala, mijenjajući prethodnike, da su oni nesposobni da rade svoj posao, pa im trebaju savjetodavne usluge. Ali mišljenja su podijeljena juče bila. Imali smo i neke NVO koje su rekle da je to dobar potez, pa neke političke partije, druge su burne reakcije u svakom slučaju. Što mene u svakom slučaju ne obavezuje, tako da kao po običaju ja vam ovdje iznosim svoje mišljenje. Vidio sam sve to, ali ne mogu da shvatim i ne mogu da prihvatim da ćemo mi postati društvo u kojoj se protiv korupcije borimo preko osnivanja društva sa ograničenom odgovornošću. Čini mi se da se protiv korupcije borimo, treba boriti na neki drugi način. Ne trebam računam da ga objasnim. Znači, ovdje je stvar druge prirode. Mi sad izmišljamo ne toplu, mi izmišljamo hladnu vodu. Pokušavajući da sve ono što normalan svijet radi već, da kažem, vjekovima nisu državna preduzeća juče izmišljene. Molim vas, mi ovdje imamo priču o tome da će tri evropska partnera da nam pomognu. Kaže, mi ćemo uz pomoć Evropske komisije, Međunarodnog MMF-a i Evropske banke da utvrdimo, da klasifikujemo preduzeće, da kažemo koje su strateške, a koje su profitabilne. Ako ova ili bilo koja druga vlada nije u stanju da u roku od 2 sata, uz 2 dana pripreme, prikupljanja dokumentacije, ustanovi šta su strateška preduzeća, a šta nijesu, koja su profitabilna, koja nijesu, onda njima treba pomoći da izađu odatle gdje su, jer možda ne umiju sami da izađu. To je elementarni posao. Druga stvar, ja ovoj dvojici ministara, nažalost, ne vjerujem da oni imaju podršku institucija koje su naveli, jer nisam vidio dokument koji to svjedoči. A iz iskustva 30 godina starih vlada i 10 mjeseci njihove vlade, sve više prestajem da vjerujem ili sam potpuno prestao da vjerujem na riječ ministrima bez dokumenta koji svjedoči o tome šta oni govore. Zapravo više ne moram ni da, sve manje želim da ih slušam, a sve više da vidim šta piše na papiru ispod kog je njihov potpis. Htjela sam da pomenem ovo. Država oštećena za 6 miliona juče, to ovako odjeknulo optužbe da je bivše rukovodstvo zavoda trošilo novac u nekom restoranu, čak nisu bili zaposleni. Jelići su to demantovali i rekli da će podnijeti prijavu. Jesi li vidio? Jesi čitao juče? Ne. Nisi. Potpuno iskreno čitao sam jutro očekujući da ćemo možda razgovarati na tu temu. To juče sam doživio kao potpuno gubljenje vremena, zaista. U momentu čitati o tome šta je bilo u Zavodu za zapošljavanje prije 6 mjeseci i o tome da Jelići nijesu na zakonit način upravljali državnim novcem. To smo čuli još 16. godine u prvim danima one prelazne vlade. I ništa. Pa i sad će opet biti i ništa.
Postoje institucije koje bi trebali da se bave tom pričom. Postoje ljudi koji bi trebali da kontrolišu kvalitet rada tih institucija i što se tiče te priče. I očekujem da jednog dana dobijemo konačan ishod. Ovo je samo gubljenje vremena. Ja nisam uspio da shvatim zašto je trošenje novca. To jeste zanimljiva pikanterija. Ljudi, kada juče nije bio četvrtak, da nismo završavali monitor, ja bih to zasigurno pročitao juče. Kako su, ko je trošio na ime reprezentacije Zavoda za zapošljavanje novac u nekom neimenovanom podgoričkom lokalu. Ne znam zašto, primjer radi, ja ne znam zašto taj lokal nije imenovan. Jeste. Jeste, navedeni lokal. Jasno, trošio novac, ne vidim da to ima bilo kakve veze sa našom današnjicom. Ne vidim da je to uzročno vezano ni za nevolje koje imamo sa tužilaštvom i sa pravosuđem, ja to do duše opisuje ih. Ne vidim ni da imamo veze sa ekonomskom situacijom, ne vidim da ima veze sa nesnalaženjem premijera i ekonomskog dijela vlade, da se s njihovom nesposobnošću, sve već više izraženo, da se nose sa ekonomskom situacijom u kojoj se Crna Gora nalazi, s njihovom potrebom da preuzmu model DPS-a, da rade, da našim novcem raspolažu za svoj račun. Dobro, opominju me iz režije. Samo prije nego što me da izbaciš, jedna stvar. Marija je napravila divnu stvar. Ti si meni otela ono malo prije šta god bi. Marija je napravila jednu divnu stvar, prije svega za sebe, za crnogorsku atletiku. Mnogo nas je obradovala. Da, pokazala da se rad, upornost, talenat prije kasnije isplati. Samo da joj poželimo dobre skokove i u finalu. Hvala ti, Zorane, mnogo. Hvala vama i vašim gledocima. Bio je Zoran Radulović, mi idemo na reklame, pa najvažnije vijesti u 8 sati.